U sali gradskog veća održana je konferencija za novinare na kojoj su, pored Aleksandra Stefanovića, govorili i autor monografije, profesor sa Morave, dr. Svetislav Stamenković i Lela Palović, direktorka Međuopštinskog istorijskog arhiva. Autor je naglasio da profesor Stefanović zaslužuje da se o njemu napiše knjiga. Profesor Stefanović je zaslužio da se o njemu napiše jedna knjiga, da se prikaže njegov rad, jer ja sam tamo stavio da on do sada ima oko 150 godina radnog staža. On je radio ceo taj profesionalni deo u gimnaziji kao profesor, zatim je sportski novinar bio 65 godina, bio je 10 godina košarkaš, više od 10 godina trener, nekoliko decenija sportski radnik, tako kad se to sve sabere, to je negdje oko 150 godina. U knjizi su napisane, dato je malo podataka o njegovim precima, o potomcima i o njemu detaljno. Poseban akcenat autor je stavio na delo iz života profesora Stefanovića, kome se do sada nije poklanjala veća pažnja, a tiče se njegove igračke karijere. U prvoj sezoni borca, u prvoj košarkaškoj ligi 1952. godine, bio je najefikasniji, a u kvalifikacijama 1954. godine najbolji igrač. Kao trener stvorio je najbolju ekipu borca, a nju je predvodio Radmilo Mišović. Ideja o monografiji nastala je pre više godina, jer ličnost kakva je Aleksandar Stefanović apsolutno zaslužuje tako nešto, istakao je autor. Imao sam jedan ozbiljan posao na tri fronta. Na svakom frontu morao sam da budem tačan, precizan i odgovoran. Šta da vam kažem? Ako je 25 redakcija me zvalo da napišem kad igraju fudbaleri borca, pobjede iz Podgorice, Nova Makedonija, oslobođenje i da dalje ne nabrajam. Svi su oni želeli da pročitaju o svojim klubovima koji su igrali u Čačku, pogotovo kad je bio fudbal u pitanju. O košarci da ne govorim. Sa istorijske tačke gledišta imamo jednu čačansku porodicu, jednog profesora, njegovu porodicu i istovremeno istoriju sporta. Tako da ovo nije usko gledano o pojedincima. Ono što je značajno za istoričare i za istoriju Čačka, da se pišu biografije koje će imati odjeka i za kasnije generacije. Predstavljanje monografije profesor Samorave, čiji izdavač Udruženje sportskih novinara grada Čačka, a pokrovitelj grad Čačak, je sutra, 11. decembra, u 17 časova.